Ovdje su radovi krenuli prije oko mjesec dana, radi se donice kao što je gradonačelnik rekao oko kilometar i 700, to je bila najkritičnija donica na ovom putnom pravcu ka Dobrom Dolu. Što se tiče radova koji su već odrađeni, u prvom dijelu trase je skinuta postojeća asfaltna podloga, urađen je novi tampon, u ovom dijelu nije skidana kompletna podloga, već je čišćena postojeća podloga i ove bankine pored puta. I ovih dana, danas i sutra tačnije, asfaltiranje, ugrađuje se asfaltna masa BNHS 16, debljine 6 cm i bit će širine 3 m sa bankinama od po 2 puta po pola metra. Vrednost radova je 14 miliona dinara, izvođač je firma Drumovi i kažem očekujemo da danas, sutra asfaltirski radovi budu okončeni. Šta je sljedeće? Da. Pa, već je pomenuo gradonačelnik, radi se trenutno lokacija Temska Ragodeš, također oko kilometar i 700 se uređuje na toj deonici, da kažem kritična deonica tog putnog pravca. Tamo radovi teku zaista korektno i očekujemo da za 10 dana i tamo bude završeno asfaltiranje. Odvijaju se radovi na izradi trotoara u ulici Ćirila Metodija, a ono što predstoji je ulica Senjska, gdje vodovod trenutno menja vodovodnu mrežu, tako da očekujemo da ti njihovi radovi budu okončani, da se pojave nabavci koja je završena i sprovedena, uvede naš izvođač u posao. Također ulica Dobrodolska u naselju Prčevac sa pripadajućim sokacijama i sa zamenom vodovodne mreže, a pri kraju su nabavke za uređenje trotoara u ulici 22. divizije, trotoara u ulici Cara Dušana, uređenje također trotoara i parking prostora u Jevrijskoj ulici, selo Vlasi, to je već spomenuto, selo Rasnica i sve ono što sledi po planu i programu budžeta grada, gradske uprave i našeg preduzeća.